Dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. U Savetu Evrope se obeležava 20 godina od prijema Srbije u tu organizaciju. Našu delegaciju u Strasburu predvodi ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Dačić je rekao danas u Strasburu da je dosledno poštovanje međunarodnog prava najbolji i najbrži način za dolazak do stabilnosti i blagostanja u međunarodnoj zajednici. Dačić je prilikom obeležavanja 20 godina članstva Srbije u Savetu Evrope istakao da Srbija uvažava i u potpunosti poštuje sve mehanizme Saveta Evrope, kao i da se u proteklih 20 godina Srbija mnogo menjala i razvijala u svim sferama društva u skladu sa slobodnom voljom svojih građana. Uoči uskršnjih praznika vlada je usvojila novu uredbu o unapređenju energetske efikasnosti za ovu godinu. Uredba precizira finansijsku podršku građanima za zamenu stare stolarije, kotlova za grejanje i izolaciju kuća. Pomoćnik ministarke energetike Milan Macura kaže za RTS da pravo na konkurs imaju svi građani Republike Srbije, a da su prioritet najugroženiji. Ističe da će najzagađenijim i devastiranim opštinama davati veći nivo subvencija. Ističe da će jedan od programa biti zamena ložišta u smislu zamene fosilnih goriva biomasom ili toplotnim pumpama. Macura ističe da pravo na konkurs imaju svi građani Republike Srbije i da su procedure i dalje jednostavne kao što su i bile. Do sada su u okviru nacionalnog programa, koji je počeo 2021. godine, sprovedena tri javna poziva i da je subvencije dobilo oko 20.000 domaćinstava. Evropski parlament u Strasburu je bez glasanja odobrio odluku o viznoj liberalizaciji za građane Kosova i Metohije. Nova pravila će vlasnicima pasoša koje izdaju privremene prištinske vlasti omogućiti da ulaze u Evropsku uniju bez vize na period od 90 dana u bilo kojem periodu od 180 dana, a trebalo bi da počne da se primenjuje od 2024. godine. Nakon usvajanja u Evropskom parlamentu, vizna liberalizacija za Kosovo i Metohije trebalo bi da bude potpisana i objavljena u službenom glasniku Evropske unije. Ukidanje viza za građane Kosova i Metohije koji putuju u Evropsku uniju predložila je Evropska komisija u decembru. Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije organizuju prikaz sposobnosti Vojske Srbije Granit 2023, koji će biti održan u subotu 22. aprila na aerodromu Pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici. Kapije aerodroma za sve posetioce koji žele da razgledaju najsavremenije naoružanje i vojnu opremu biće otvorene od 9 do 15 časova. Tokom glavnog programa prikazaće dodaje se deo sposobnosti vazduhoplovnih sastava, pre svega helikopterskih jedinica u sadejstvu sa specijalnim snagama. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisalo je danas javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podsticaje u stočarstvu za kvalitetna priplodna grla za 2023. godinu, objavilo je ministarstvo i navelo da se zahtevi podnose do 18. maja preko platforme e-Agrar, odnosno portala e-Podsticaj. Konkursom su, kako se navodi, opredeljena sredstva za kvalitetne priplodne mlečne krave, priplodne tovne krave i bikove, ovce i ovnove, koze i jarčeve, zatim krmače i nerastove, određene vrste kokošaka i ćurki, te priplodne matice riba, šarana i pastrmke. Neobično je ovo proleće i upravo hladno vreme praćeno padavinama zaustavilo je aktuelne radove u poljima, pred setvenu pripremu zemljišta kao i setvu jarih biljnih vrsta. U staropazovačkom ataru neki su poljoprivredni proizvođači već počeli sa setvom, dok neki rade pripremu zemljišta. U poslednjih 25 dana kišovitih je bilo 14, tako da se efektivno moglo raditi 10 dana. Trenutno je u zemljištu dovoljno vlage, jer je u staropazovačkom opštini napadalo od 70 do 100 litara kiše i setveni sloj se zagreva.
Temperatura zemljišta na dubini od 6 do 7 cm na koliko se seje kukuruz u najtoplijem delu dana iznosi oko 12 stepeni Celzijusa. Gledajući sa te strane, optimalni agrotehnički rok za setvu kukuruza, koji je toploljubiva biljka i poslednja dolazi na red u prolećnoj setvi, već je počeo, rekao je Vladimir Mužević, agronom. Stručnjaci savjetuju da se svaki pogodan trenutak koristi za setvu kako bi sve jare kulture iskoristile vlagu u zemljištu za nicanje i dalji razvoj. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove poklonilo je sinoć svom gradu tradicionalni uskršnji koncert ispleten i ukrašen najlepšim zvucima, najlepšim igrama i najlepšim nošnjama skoro svakog kutka Srbije. Bilo je to jedno i počasovno putovanje kroz predivno kulturno nasleđe. Na sceni pozorišne sale u Staroj Pazovi bilo je preko 200 učesnika, a nastupile su mlađa i starija dečija grupa, pripremni i prvi ansambl pevačke grupe, solisti, narodni orkestar, kao i mlađi i stariji veterani. Čitava ova godina je u znaku obeležavanja pola veka postojanja društva, a Dragana Marjanović, predsednica Upravnog odbora KUDA, najavila je i da će krajem juna, uz tradicionalne vidovdanske susrete, organizovati i koncert, i to na trgu u Staroj Pazovi, ako vreme to dozvoli. Uskršnji koncerti dugogodišnja su tradicija ovog društva, koju će oni, kako kažu, nastaviti da neguju i u godinama koje dolaze. Juče je u Starom parohijskom domu Slovačke evangeličke crkve u Staroj Pazovi otvoren jubilarni 30. humanitarni second hand bazar. Ovaj bazar je, kao i svi prethodni, izazvao ogromno zadovoljstvo među stanovnicima jer se garderoba i stvari za kuću mogu kupiti po vrlo simboličnim cenama koje su svakome pristupačne. Međutim, postoji nešto mnogo dublje od same kupovine, a to je humanitarni karakter ka kome teže organizatori Udruženje žena Tabita. Koordinator bazara Ana Malko kaže da će sva prikupljena sredstva biti usmerena na delimično renoviranje kuće porodici koja je lošijeg materijalnog stanja i koja ima, nažalost, bolesne članove. Prolični second hand bazar će biti otvoren do 21. aprila od 14 do 19 časova. Vreme sutra promenljivo, oblačno, a kiše i kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom očekuju se južno od Save i Dunava. Najniža jutarnja temperatura od 4 do 9, najviša dnevna sutra oko 17 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.